Vrijedne ruke žena članica udruge Paleta suvenira iz Osijeka čuvaju tradiciju, kreativno se izražavaju i to ponude građanima Osijeka koji se nađu subotom na sajmu Sunčane ure. Tako je bilo i ove subote. Dio svog rada ponudile su na sajmu na kojemu su već domaće. Udruga je proizašla iz projekta Europske unije prošle godine, osnaživanje i aktiviranje žena na tržištu rada. Tako se zvao projekt i evo iz tog projekta proizašla je udruga Paleta suvenira koja se bavi izradom tradicijskih suvenira kao što je zlatovez, keramika, oslikavanje stakla, svile. Evo imamo i slike od slame, salvetnu tehniku. Dosta žena, pošto nas ima 50-ak članica, žene se dosta i svačim se bave. Žene udruge bave se svačim, a Dinko Pitlik samoručnom proizvodnjom sapuna. Njegovi mirišljavi štand i ovoga je puta privlačio poglede. Predstavljam tvrtku Manufaktura iz Osijeka. Ideja je potekla, pa tako malo zajedničkim razmišljanjem sestre mene i tako još nekih bližnjih. Odlučili smo se za proizvodnju kozmetike, konkretno sapuna, da smo tu vidjeli prostora na tržištu, recimo, da nađemo neki svoj udio. I svoj udio već polako ima, jer počeo je raditi s manjim hotelima, tvrtkama i pansionima. No planova i ideja još je puno. Kao i kod gospođe koja je svoje kreativne ideje realizirala i ponudila na prodaju. Radimo čestitke, radimo, slobodno vrijeme popunjavamo, pa onda da iskoristimo, da dođemo, da malo prodamo, da bi došli do ponovo materijala, jer ne radim, na birou sam. Eto i tako se zabavljamo, radimo čestitke, salveto tehnika, bočice, lavandu imamo u vrećicama. U vrećicama svojih ruku dijelu ponudila je obitelj Kaladić iz Gradine. Ovo vam je stevija, znači prirodni zaslađivač umjesto šećera, ide u kavu, čaj, u kolače, potiče probavu, znači dobra je i za dijabetičare, šećeraše i stvarno, znači biljka je super. A super su i domaći proizvodi Stjepana Biljana iz Harkanovaca, jer je za njih već dobio brojna priznanja i nagrade. Proizvodi med, pekmeze i džemove, jabučni ocat, likere. Ljudi vole i prepoznaju domaće. Prepoznaju, u svakom slučaju prepoznaju i mnogi kupuju koji još mogu, a mnogi žale nesretni jer ipak ne može se uporediti proizvodnja na ovaj način. Mislim, daleko je skuplja proizvodnja u odnosu na to, mi smo mali proizvođači. Način koji sad trebamo ulaskom u Europu, morali bismo se kao mali organizirati u klastere ili ne znam, neke udruge da bismo mogli opstati, obzirom na proizvodnju robe koju nismo u stanju količinski dovoljno proizvesti. No ovakvi sajmovi kao što je Sunčana ura daju priliku malim proizvođačima da nađu svoje mjesto na tržištu. Izlaganje na ovom sajmu dobar je način promocije jer su štandovi za izlagače besplatni, a proizvod dođe do kupca. Organiziraju ga Osječka tržnica i udruga za ekološku i tradicijsku proizvodnju i ruralni turizam Eko Ruralnet. Ono što je još važnije, a na čemu se radi, je to što žele umrežiti sve sudionike sajma da se upoznaju i razmijene iskustva i da se doživljavaju ne kao konkurencija, nego potencijalni partneri i suradnici. Idući sajam već je za 2 tjedna.